U Zlatokopu je već 12. put organizovan turnir u malom fudbalu. Organizacioni odbor je ove godine odlučio da u cilju povećanja interesovanja za mali fudbal i broja posetilaca organizuje Gulašijadu 2018 u ovom selu nadomak Vranja. Turnir je sa 16 ekipe ove godine. Krenuo je utorkom 17.7. Završava se sledećeg vikenda, ako bude sve po vremenu, od vreme zavisi. Prvo mesto je 120.000, organizator izašao sa prvo mesto 120.000 i drugo 50. Treće 30. Prva Gulašijada 2018. okupila je brojne ljubitelje ovog kulinarskog specijaliteta. Slobodno se može reći da je to bio pravi kulinarski praznik, rekli su organizatori. Gulaš od mesa se kuvao po najrazličitijim receptima, od kojih je svaki za sebe predstavljao pravu gurmansku poslasticu. U okviru tog turnira organizovana je manifestacija Gulašijada po prvi put i tu je sada učešće samo nekih 5 ekipa ili 5 kotlića. Mislim da će i ova manifestacija u sklopu tog tradicionalnog turnira da preraste, znači, isto u neku tradicionalnu svečanost ili manifestaciju koja će se održavati ovdje. Svaki kotlić je krio sobstvene kulinarske tajne, a svima je bilo zajedničko da ponesu titulu majstora spremanja ovog tradicionalnog jela. Inače, 5 ekipa je uzelo učešće na prvoj Gulašijadi 2018. u Zlatokopu. Bitno je druženje ove godine, a sljedeće godine ćemo, nadam se, da imamo i sponzore i organizatore malo veće i tako. Glavni organizator koji je pokrenuo ovu temu je Miroslav Arsić. Imamo članove komisije koji su meštani, jeste da, to su meštani sela Zlatokop, koji su, da kažem, stariji građani. I onda su oni gurmani i onda smo njih pozvali da budu kao članovi komisije. Turnir u malom fudbalu završava se sljedeće nedelje, a prema očekivanjima organizatora, Gulašijada 2018. postaće tradicionalna manifestacija u Zlatokopu.